أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Kao što sam spomenuo ranije, 11 znači ekspedicija je poslata u to vrijeme i detalji u vezi ekspedicije koja je trebala da pobjedi one koji su napustili vjerovanje, kao što je bio Tulejha bin Huvel, Malik bin Nuvera, Sađa bin Tihares i Muselma Kazabti, koji su tad tvrdili da imaju poslanstvo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dao zastavu Halidu bin Velidu i naredio mu da ide protiv Tuhejla bin Velid, i onda mu je naredio da ide prema Buta mjestu, iako Malik bin Nuvera bude htio da se bori protiv njega, i onda je rekao Hazreti Halidu da se bori protiv njega. Buta je neko mjesto gdje ima bunar i gdje se ovo sve dogodilo. Prema drugom hadisu se spominje da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu postavio Sabit bin Kejsa za vođu Ensarija i da mu je rekao da on također bude pod upravom Halida bin Velida. Hazreti Halidu je bilo naređeno da se bori protiv Tuhejla i još jednog koji su kampovali blizu Bozaha, to mjesto je bilo blizu plemena Benu Asad. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu dao zastavu Halidu bin Velidu, rekao je: čuo sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Halid bin Velid odličan sluga Allahov i on je jedan od naše braće. On je Allahov mač koji se bori protiv licemjera i nevjernika. I onda ga je poslao prema Tulejhi i Unejha da se bori protiv njih. I kratak opis ovih njegovih znači protivnika je sljedeći. Tulejha bin Asad je jedan od znači lažnih ljudi koji su tvrdili da je dobio poslanstvo, da je kao poslanik, i on se pojavio pred kraj života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je počeo da tvrdi. Tulejha bin Huvelid bin Nafal je bilo, bin Nazla Asadi je bilo njegovo puno ime, i u 9. poslije Hidžre je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa svojim plemenom Benu Asad
i došli su u Medinu i kao ponašali su se kao da su oni donijeli neku kao veliku uslugu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli su kao mi prihvatamo da ima samo jedan Bog, Allah i kao da si ti njegov poslanik. I onda je rekao poslaniku iako nisi poslao nikoga kao kod nas, i kao, ali oni su eto došli i onda kad su se vratili on je onda počeo da tvrdi da je i on poslanik i to se desilo još dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio znači živ i u tom mjestu Semija tu je on kao podigao svoju armiju, ovaj Tulejha. Semira je mjesto koje se nalazi jedan dan udaljenosti od Medine prema Meki i ovo mjesto je okruženo planinama. U svakom slučaju kad je on počeo da tvrdi da je poslanik, ljudi su mu se pridružili i zašto su mu se mnogi pridružili, jednom su putovali s njim i nestalo im je vode i on je rekao kao da jašu na njegovom konju i kao uskoro će naći vodu i ti koji su to uradili našli su vodu i zbog toga su kao povjerovali njemu. On je sigurno znao u vezi to gdje se nalazi ta voda i onda ih je tako na taj način prevario i rekao da će naći tu vodu. I ti ljudi koji su bili znači neuki jednostavno su pali pod utisak ovog njegovog manipulisanja. Onda još također je iz namaza otklonio seđdu, znači rekao je im je da ne moraju da padaju na seđdu u toku namaza. I on je onda kao vjerovao da on dobija objavu, znači i onda bi tako njima govorio te kao neke ritmičke stihove. I tako na taj način je znači postigao to neke pristajice i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovoga, poslao je Ziraru da se bori protiv njega. Zirara nije bio znači uspješan zbog toga što je tad Tulejha imao dosta pristalica i još dva plemena su mu se pridružila i tada je uskoro neko vrijeme poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, ali znači ta stvar u vezi Tulejhe nije bila znači pobrinuta za to i onda je to ostalo na Ebu Bekra radijallahu anhu da se pobrine za ovu situaciju. I kad je postao halifa, on je onda znači poslao armiju prema Tulejhi i znači pod upravom Halida bin Velida. Halifatul Mesih kaže ovo nisu samo bili ljudi koji su se znači odmetnuli od religije ili koji su tvrdili da su poslanici, ovo su bili ljudi koji su radili mnoga zla protiv muslimana. Jejna bin Hisen, sad opis u vezi njega, zapisano je da je on bio poglavica Benu Zara plemena. U toku ove bitke 3 bataljona su se pridružila uz Benu Kurejza i oni su planirali da napadnu Medinu. Ujejna je bio jedan od komandanata ovih bataljona i kada su izgubili nevjernici, on je želio da napadne ponovo Medinu i tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači ponovo ga zaustavio i onda su se morali povući. I ovo je bilo poznato kao ekspedicija Zikard. Ujejna bin Hisan je prihvatio islam prije nego što je Meka bila osvojena i on je također učestvovao s muslimanima tad kad je Meka bila osvojena. Znači tad je bio musliman u toku osvajanja Meke. I protiv Benu Tamin plemena poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je poslao u 9. hidžretskoj znači da se bori protiv njih sa 50 znači vojnika
i s njim tad nisu išli ensarije ni muhadžiri, znači on je išao. I razlog u vezi te borbe je zato što su ti Benu Tamim bili zaustavili muslimane da prođu. I onda u toku hilafeta Ebu Bekra oni su se onda pridružili Benu Tulejha. I također je zapisano da je Benu Tulejha pozvao da mu se pridruže i neki iz ovih plemena su se odmah pridružili Tulejhi i tražili su također od svojih ljudi iz plemena da mu se pridruže. I prije nego što je poslao Halida bin Velida, Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao jednog od ovih ljudi da pozove njihovo pleme da ne budu uništeni. Poslao je Hazreti Adi. Hazreti Adi je ponovo pozvao svoje ljude u islam i dao im je znači upozorenje. Zrva je mjesto kod Gatfan plemena. Tu također je neki izvor po tom imenu. I Hazreti Halid bin Velid je uskoro krenuo iza njega i Ebu Bekr mu je naredio da kuda da krene i da ne napada nikog drugog osim ove upute ili naredbe što mu je Ebu Bekr radijallahu anhu dao. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da on želi da krene također prema Hajberu i ljudi su bili, znači saznali su da Ebu Bekr hoće da krene prema Hajberu i onda odatle da ide do nekih planina i tu da se sastane sa Hazreti Halidom bin Velidom. I iz drugog hadisa saznajemo znači više informacija da je ovo bila strategija Ebu Bekra radijallahu anhu da uspješno napadne ove nevjernike, da kad ih vijest stigne da iako je Ebu Bekr poslao svu svoju armiju da druga armija dolazi, znači to je bila strategija. Iz Buzaha Hazreti Halid bin Velid radijallahu anhu je krenuo prema drugom mjestu kojemu je Ebu Bekr naredio. Adžar i Selma su dvije planine i one se nalaze na lijevu stranu od Samira, a u drugom hadisu Adžar je planina od Benu nekog plemena i Hazreti Halid radijallahu anhu je rekao da će da ide prema Hajberu i onda će da Benu Tajb pleme da napadne. I tako je to pleme, zato što su saznali da će i oni biti napadnuti, ostali su na svom mjestu i nisu se znači pridružili Tulejhi. I Hazreti Adi je došao kod ovog plemena i pozvao ih je u islam i oni su rekli da neće da se pridruže Ebu Bekru radijallahu anhu. I na ružan način su rekli nećemo se pridružiti Ebu Fasil. Ebu Fasil znači kao mlada kamila koja se odstranila od svoje majke. Tako to je pogrdnim imenom su ga nazvali. I tako su govorili za Ebu Bekra, Ebu Fasil kao otac od mladunčeta kamile koje se kao odstranilo od majke. To je način na koji su oni pogrdno znači nazivali Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Adi im je rekao da velika armija dolazi prema mama i kao neće vam niko dati nikakvu milost zbog toga što ste vi ovakvi i rekao im je ja sam vas upozorio, a na vama je da odlučite. I prema drugom hadisu također je rekao svojim ljudima da vi ćete zaista zapamtiti Ebu Bekra kao Al-Fahdu bin Ekber. Fahl znači mužjak bilo koje znači životinje. Kao možete ga sad ismijavati i zvati ga da je on mladunče kamile,
ali uskoro nećete imati drugu znači izlaz nego da ga nazivate znači kao najjačim nekim imenom. I onda su oni tražili od njega kao da zaustavi ovu armiju dok oni pozovu svoje ljude koji su otišli da se pridruže Tulehi, jer ako on sazna kao nikada ih neće žive pustiti. I kao ako Tuleha sazna da oni ponovo hoće da prihvate islam, kao pobiće njihove te ljude. Hazreti Adi je tad se sastao sa Halidom radijallahu anhu u Suni i pitao ga je: o Halide, daj mi 3 dana i kao 500 vojnika će on kao imati u roku 3 dana koji će se pridružiti Halidu ben Velidu i da napadnu neprijatelje. Kao to je bolje nego da ih otjeraš u džehennemsku vatru. Drugim riječima, ti ljudi iz te plemena, iz njegovog plemena, oni će se kao pridružiti Halidu bin Velidu radijallahu anhu. I tada se Hazreti Adi vratio svom plemenu. Oni su već bili poslali neke ljude da vrate svoje ljude. Znači Hazreti Halid bin Velid se složio s ovim prijedlogom. Ovi su ljudi znači iz Adijevog plemena, Hazreti Adijevog plemena poslali poruku svojim ljudima da se odmah moraju vratiti u svoje pleme, jer muslimani kao planiraju da napadnu njihovo pleme prije nego što napadnu Tulejhinu armiju i kao oni trebaju da se vrate i zaustave. Ovo je njihov bio plan i onda su ti njihovi se ljudi vratili. I ovo da nisu na ovakav način poslali poruku, znači Tuleha bi ih sve pobio. Hazreti Adi radijallahu anhu se vratio kod Halida bin Velida i rekao da su se njegovi ljudi, njegovo pleme opet pridružilo islamu. Jedan autor piše da je ovo bio jedan od najvećih znači postignuća Hazreti Adija, ovo što je postigao sa svojim plemenom, da se pridruži muslimanskoj armiji. I to pleme koje se pridružilo tad Hazreti Halidu bin Velidu, znači to se smatralo prvi gubitak Tulehe, jer su oni bili među najjačim arapskim plemenima i drugi arapska plemena su se bojala ovoga plemena i uvijek su kao pokušavala ta druga arapska plemena da budu prijatelji od ovoga plemena. Onda je Hazreti Halid bin Velid krenuo nadalje da izvršava svoju misiju koju mu je Ebu Bekr naredio i neko je rekao da je Tej pleme kao ptica, a Džemila pleme da je njihovo krilo. I onda se opet tražilo malo vremena od Halida bin Velida da bi reformisali ovo pleme, ne bi li se i ono vratilo u islam ponovo i da se ne bore. Isto tako kao što je Allah uputio Gous pleme koje je bilo ogranak te plemena i oni su se kao vratili u islam. I Hazreti Adi opet otišao pod odobrenjem Hazreti Halida bin Velida i također je s njima razgovarao s tim plemenom dok nisu dali znači zakletvu ponovo i vratili se u islam. Onda je Hazreti Adi otišao Halidu bin Velidu i rekao da su i oni prihvatili islam i imaju kao 1000 konjanika koji će se pridružiti njegovoj armiji Halidovoj radijallahu anhu. I onda su oni svi krenuli prema Tulejhi. Ukaša bin Mehsen je bio poslat od Hazreti Halida i Sabit bin Ekrem s njim da znači saznaju neke informacije uz neprijatelja. Tuleha i njegov brat Selma su krenuli da rade kao inspekciju i da vide šta se dešava. Selma nije ništa razgovarao sa Sabitom radijallahu anhu, on ga je odmah ubio i onda je Tuleha pozvao svog brata da mu pomogne protiv Ukaša.
rekao mu je kao pomozi mi jer ovaj će me kao raskomadati i onda su njih dvojica napali Hazreti Ukaša i njega su također ubili. U drugom hadisu se zabilježava ili prenosi da kad je Hazreti Halid bin Velid poslao Hazreti Ukaša i Sabita Ensarija da prikupe informacije u vezi nevjernika, došli su znači susreli su se sa Tulejhinim bratom i kao on ih je oba dvojicu ubio. Allah najbolje zna šta je istina jer oni su krenuli da saznaju informacije, ne da se bore i tako da sad ne znamo zasigurno koja je informacija tačna. Kad je Tulejha ovo saznao da on i njegov brat su izašli i tu u prvom se prenosi da je Tulejha ubio Hazreti Ukašu, a njegov brat Hazreti Sabita da je on ubio ga. Hazreti Halid je krenuo sa armijom i došli su do tog mjesta gdje je Hazreti Sabit bio ubijen. Muslimani nisu znali šta se je desilo. Kao neko je sa svojim konjem kao prešao preko njega i onda su shvatili šta se je desilo i muslimani su bili vrlo tužni zbog njegove smrti i kada su se približili onda su shvatili da je i Hazreti Ukaša bio također mrtav pored njega i ovo je povećalo njihovu tugu i rečeno je da dva vrlo istaknuta muslimana su izgubile svoja života tu i dvojica koji su bili znači spretni konjenici. Onda je Hazreti Halida radijallahu anhu poredao svoju armiju znači u redove i otišao je kod te plemena. Hazreti Adi bin Hatim prenosi: poslao sam poruku Halidu bin Velidu radijallahu anhu da dođe i da boravi sa mnom nekoliko dana i da ću poslati ljude svim plemenima ili ograncima plemena Tej i da će on prikupiti veću armiju nego što ima Hazreti Halid trenutno i onda i ja ću da mu se pridružim i da se borimo protiv neprijatelja. I on je došao kod mene, on kaže, u jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Halid boravio u Urk, nekom mjestu blizu Salama. Prema drugim hadisima boravio je u mjestu Adža. I ovdje je Hazreti Halid premio svoju armiju da se bori protiv Tulejhe. I onda su se znači susreli u Buzaka mjestu. Kada je borba počela, Ina se borio na strani Tulejhe sa 700 svojih vojnika. Ujejna i Tulejha su znači bili zajedno i borili su se protiv muslimana. Onda je Tulejha kao boravio u svom šatoru i govorio je tim svojim sledbenicima kao on čeka da dobije objave. Rekao je kao svojim ljudima da se idu da bore, a onda čeka objavu i kao da im kaže šta će da bude rezultat ove borbe. Kada je Ujejna znači se borio i znači bio gubitnik, otišao je kod Tulejhe i pitao je li te Džibril posjetio, jer je rekao mi gubimo u ovoj borbi, a ti govoriš da dobivaš kao objavu i da će ti Džibril reći šta će se desiti. Znači šta se dešava. Tulejha je rekao Džibril nije još došao. I onda znači onda se opet vratio kod Tulejhe i rekao neka te nevolje zateknu jel, kao da li je Džibril došao. Onda je Tulejha mu rekao kao tako mi Allaha nije još došao. Ujejna je rekao u ime Allahovo kad će on doći, uskoro ćemo biti poraženi. I onda se Ujejna opet vratio i počeo da se bori. Onda se ponovo vratio kod Tulejhe i pitao je li Džibril nije još došao. Tulejha je rekao da, došao je. Ujejna je pitao šta ti je rekao.
Tuleha mu je rekao kao nešto će se desiti što mi ne možemo promijeniti, tako u tom nekom smislu, i onda je Ujejna otišao svom plemenu i rekao: o ljudi, tako mi Allaha, Tuleha je lažov i povlačite se. Tada je svi iz plemena Benu Fozara su prestali da se bore i pobjegli su. I onda su otišli kod Tulehe da ga pitaju šta da rade. Tuleha je već bio spremio konja i kamelu za svoju suprugu i njega. On je brzo popeo se na svog konja i popeo svoju suprugu na kamelu i počeli su da bježe. I onda je rekao svom narodu da kogod može da znači bježi sa svojom porodicom. I onda je Tuleha stigao u Siriju i znači njegovi sledbenici su, mnogi su, Allah je učinio da mnogi budu ubijeni i znači njegova ta zajednica se razbježala. Prema hadisu, Tuleha kada je pobjegao iz te borbe, živio je u Kalba i kao tu je prihvatio islam i rečeno je da je živio u tom Benu Kalb plemenu dok nije Ebu Bekr radijallahu anhu preminuo. I onda mnoga plemena, shvativši šta je kada je Tuleha bio pobjeđen, su se vratili u islam. Znači sami su se pridružili islamu, govoreći da vjeruju Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da će prihvatiti bilo koju odluku koju Allah i njegov poslanik znači donesu u vezi njihovih života i njihove imovine. U Tarih Tabari hadis prenosi da poslije pobjede Benu Zuzaha, Benu Amir pleme, da su oni došli i rekli: mi se vraćamo u vjeru koju smo bili napustili. Hazreti Halid je prihvatio bejat od nekoliko tih plemena pod istim uslovima, znači da se vrate u islam, ali oni trebaju da budu poslušni. Riječ te zakletve su bile: zakletva se uzima od vas u Allahovo ime da ćete zaista vjerovati u Allaha dželešanuhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ćete zaista klanjati namaz i davati zekijat i da ćete također dati istu zakletvu za svoje žene i djece. I oni su svi znači se složili s ovim. Iz plemena Asad, Gatfan, Havazin, Sulaim, Tej nisu, Hazreti Halid nije prihvatio njihov bejat dok nisu dali one koji su znači bacali muslimane u vatru ili ih kasapili i koji su radili ta loša znači zla protiv muslimana. Morali su prvo njih da ispostave i onda da on uzme bejat od njih. Nije im dao da ih oni zaštićuju. I kada su ovi ljudi znači izložili i dali njemu sve ove zločince, onda im je tek uzeo njihovu zakletvu. A oni koji su to radili muslimanima, znači dobili su istu tu kaznu da im se osjecaju njihovi znači ruke ili noge ili da se bace u vatru. Istu kaznu su dobili šta su oni radili muslimanima. Halifatul Mesih kaže, kao što sam u prijašnjim hudbama spominjao, da su dobili istu kaznu koju su oni radili zločine prema tome. Kura bin Huveira i još neki njegovi sledbenici su bili svezati, a Hazreti Halid je to svezao i poslao Ebu Bekru, također je napisao pismo Ebu Bekru radijallahu anhu, napisao je da je Benu Amir ponovo se vratilo pleme u islam. Onda je također napisao: nisam prihvatio bejat bilo kojeg plemena koje se borilo protiv nas dok nisu isporučili svoje zločince. I rekao je da je ubio te zločince i da šalje Kura i njegove znači pristalice Ebu Bekru radijallahu anhu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je napisao pismo također Hazreti Halidu radijallahu anhu, Nafi,
je zapisao na sljedeći način: neka ti Allah podari najbolju nagradu, to je napisao Hazreti Halidu, za ovo što si ti uradio i ovaj uspjeh koji si postigao. Nastavi se bojati Allaha dželešanhu u svemu što ti radiš. Zaista Allah je uz one koji su bogobojazni i oni koji rade dobro. I trudi se u radu koji radiš za Allah i ne traži olakšanje. Ako zarobiš bilo koga koji je ubio muslimana, zaista ubij ih. I to uradi na način da drugi znači od toga prime pouku neku. Oni koji znači su protiv Allaha i njegovih naređenja također mogu da budu ubijeni ako je njihova smrt, znači ako će Islam imati koristi ili drugi uzeti pouku od te njihove smrti. Hazreti Halid je ostao u Buzaha mjesec dana. U tom vremenu je znači tražio sve ove zločince i dobivali su istu kaznu za svoje zločine koje su znači oni počinili prema uputama Ebu Bekra radijallahu anhu, Kura bin Huvejna i Uejna bin Hisan, koji su bili poslati u Medinu. U Tarih Tabari se spominje kada ih je Hazreti Halid znači poslao u Medinu i kad je on sa ovim plemenima koji su ponovo se vratila u Islam primio znači od njih bejat, poslao je ovu dvojicu u Medinu, Ebu Bekru radijallahu anhu. Kad su došli kod Ebu Bekra radijallahu anhu, je jedan od njih rekao: o halifa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja sam musliman. Amar bin Alas je kao može posvjedočiti da sam ja prihvatio Islam. On je bio moj gost i ja sam bio dobar prema njemu i pobrinuo sam se da on bude kao bezbjedan. Onda je Amar bin Alas bio pozvan kod Ebu Bekra radijallahu anhu i pitao ga je da li je ovo istina. Hazreti Amar je rekao sve što je Urva rekao i kada je Hazreti Amar htio da govori o zekatu, ga je zaustavio. Hazreti Amar je rekao: neka Allah ima milost, ja neću se zaustaviti i reći ću sve Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Što se tiče zekata, zarobljenik što je došao kod Ebu Bekra, kao Amr je rekao, što se tiče zekata, on je rekao ako oni zaustave da se zekat ne plaća, onda će Arapi da ih slušaju. I on se nije složio znači sa zekatom. I onda je Hazreti Amr rekao: izgleda da se ti već kao se odstranio u nevjerovanje. Taj kurva je rekao kao dajte nam vremena i onda ćemo mi reći da li ćemo plaćati ili ne taj zekat. Kako god, Ebu Bekr radijallahu anhu je oprostio mu i posle ovih komentara i znači sačuvao je njegov život. Ujejna bin Hisan je došao u Medinu i njegove ruke su bile znači svezate sa užetom oko njegovog vrata i djeca su ga znači grančicama ubadala i govorili: o Allahov neprijatelju, zar si ti se okrenuo nevjerovanju poslije vjerovanja? I on je govorio: do danas nikada nisam kao vjerovao u Allaha, ali i njemu je Hazreti Ebu Bekr oprostio. Drugi nalazimo zapis da je Ujejna doveden Ebu Bekru radijallahu anhu i da je tad Ebu Bekr radijallahu anhu mu oprostio, ali Ujejna kao nije prihvatao tu odluku od Ebu Bekra. Onda je Ebu Bekr rekao: odvežite ga, i onda je tražio da se on pokaje.
on je onda otvoreno se izvinuo i prihvatio svoje greške i kao pokajao se i prihvatio je ponovo islam i ostao je istrajan u islamu. U toku života Hazreti Ebu Bekrovog hilafeta otišao je u Meku da obavi umru. I kada je bio u Meki, rečeno je Ebu Bekru radijallahu anhu da je i Tulejha došao ili da tuda prolazi. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao šta ja mogu tu, ostavite ga na miru, Allah ga je kao uputio u islam. Tulejha je znači tad obavio umru i u toku hilafeta Omera radijallahu anhu on je kao dao bejat Omeru radijallahu anhu. Kad je došao kod Omera radijallahu anhu, on mu je rekao ti si ubica Ukaša i Sabita, tako mi Boga ja nikada neću biti kao naklonjen prema tebi. Tulejha je rekao o halifo vjernika, zašto ti se brineš za njih dvojicu kojima je Allah dao čast kroz moje ruke. Drugim riječima oni su postali šehidi i Allah je njega sačuvao džehennema zato što da su ga oni tad ubili, to bi bila njegova kao kazna. I kao Allah je njega sačuvao preko njih dvojice. I onda je rekao danas ja dobivam blagoslove islama zato što ja prihvatam islam. Omer radijallahu anhu je prihvatio njegovu znači tu zakletvu, ali mu je rekao slušaj, kao da li ti dalje praktikuješ tu neku vrstu te njihove poezije. On je rekao da neke kao elemente toga praktikuje i onda je otišao u svoje pleme i tu je ostao. U toku bitki u Iraku Tulejha je postigao kao veliki uspjeh protiv Perzijaca. Kad je postao znači musliman, borio se u tim ratovima na muslimanskoj strani i bio je uspješan i ubijen je u bitci na Havan u 21. hidžetskoj. Fatima bint Rabija ili koja je bila poznata Umi Kirfa, imala je sina Kirfa, tako je bila poznata. Njena je kuća se nalazila blizu doline Kura, otprilike 7 noći udaljeno od Medine putovanja. U 6. hidžetskoj znači vojska je bila poslana prema tom plemenu, ona je kao bila poglavica za to pleme. Razlog tome je bilo zato što je ona planirala da napadne Medinu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Autor neki je zabilježio da jednom je ona imala kao 30 vojnika koji su bili ili njeni sinovi ili unuci i rekla im je da idu da napadnu Medinu i da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda su muslimani htjeli da se bore protiv nje zbog ovog razloga. Zaid bin Haris također je putovao prema Siriji i kad je stigao u tu Benu Kura, mnogi su ga napali i uzeli su njegovu tu trgovinu. I to je bio također još jedan razlog zašto su muslimani htjeli nju da napadnu. I tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao armiju da ih znači kazni radi ovoga. Umi Kirfa kćerka Umi Zelma, kad su iz ovih plemena znači bili pobijeđeni od Halida bin Velida, neki ljudi iz tih plemena koje je on pobjedio pobjegli su kod nje i oni su kao tad dali zakletvu da će se boriti protiv muslimana. I oni su znači bili u mjestu Zafer, to je mjesto između Mekke i Medine, blizu Havab mjesta i tu ima neka voda koja je pod istim imenom. Umi Ziml Selma je tu kao njih jednostavno zbog tih gubitka, ona je jednostavno im rekla ili podstakla ih da se bore protiv muslimana. I onda je išla u mnogim plemenima i kao radila tu propagandu da napadnu Halida bin Velida. I onda su se oni svi znači okupili oko nje
i bili su spremni da napadnu muslimane ponovo. I znači ona je imala tad dosta onih pristalica, znači ona je bila također zarobljenica u toku kad je njena majka to radila i dovedena je bila ispred Hazreti Ajše radijallahu anha i tad je Hazreti Ajša radijallahu anha oslobodila. Boravila je znači neko kraće vrijeme sa Hazreti Ajšom radijallahu anha i onda se vratila svom narodu. I ona je znači također se oturila od vjere. Hazreti Halid radijallahu anhu je čuo u vezi ovoga njenog plana dok je još tragao za ovim zločincima. I onda je došao da se bori protiv ove Zimel Salema jer je ona imala dosta pristalica. I onda je Hazreti Halid napao tu njenu armiju i nju. Velika znači borba se desila. I ona je tad jahala kamilu svoje majke, bila je vrlo ponosna. Armije su se znači sudarile, bila je velika borba. Ona je i dalje govorila razne provokativne riječi i dizala taj moral svojoj vojsci da napadaju muslimane. Borili su se mnogo. Znači oko njene kamile je bilo 100 drugih njenih vojnika i oni su je branili. Muslimani su pokušali na sve načine dođu do nje, ali neuspješno. I onda kada su osvojili 100 tih njenih vojnika koji su je čuvali njihove kamile, a onda su prišli blizu nje i onda su ubili je. I onda kada su njene pristalice vidjele da je ona ubijena, razbježali su se. I tako se je završilo to oturanje od vjere sa ovom znači pobjedom. Onda je Hazreti Halid radijallahu anhu poslao pismo Ebu Bekru radijallahu anhu u vezi ove pobjede. Hazreti Halifatul Mesih kaže ja ću nastaviti da govorim u budućnosti u vezi teme Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Sada ću da spomenem dvoje preminulih osoba i klanjat ću njihovu dženazu u odsustvu poslije džume. Prva je od Sabra Begum sahiba, supruga od Rafika Ahmed Bat iz Sijalkota. Preminula je prije nekoliko dana i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Ona je bila Musija, hvala Allahu. Njen sin je napisao u vezi nje da je bila regularna u namazima, u tahadžud namazu. Bila je vrlo gostoprimljiva, pobožna, brinula se o siromašnima, imala je veliku ljubav za hilafet. Redovno je slušala hudbe od halife, uvijek je pazila one koji su dali život za džemat. Nasim Bat sahib, njen sin je misionar i u Nigeriji služi. Nije mogao da prisustvuje majkinoj dženazi i ja ću da klanjam njenu dženazu. Njena cijela porodica, uključujući njenog muža, sinove, svu djecu su vrlo aktivni u džematu. Druga dženaza je za Sureja Rashid sahibu, ona je supruga od Rashid Ahmed Bajwa. 20. aprila je preminula u Kanadi na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bila je vrlo pobožna žena, vrlo skromna, služila je zajednicu siromašne, vrlo gostoprimljiva. Dugo vremena je služila kao lokalna sadr leđna. Također je podučila mnogo djece da čitaju Kur'an i zbog znači obrazovanja svoje djece prodala je sve što imala i napravila kuću u Rabi. Možda nije napravila kuću, već se je preselila u Rabu. Bila je Musija i njen sin Safir Bajwa sahib je misionar koji služi u Rabi. I on nije mogao da klanja da dođe na majkinu dženazu. Jedna od njenih kćerki je također udata za misionara. Molimo se da Allah dželešanu podari milost umrlima i ako Bog da njihove potomstva nastave da rade dobra djela.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر